Uoči nove godine u Crystal Lakeu kraj Čikaga umro je Vojin Marković, sahranjen je danas na groblju u Libertvilu kraj Čikaga. Bio je profesor književnosti, pisac, televizijski producent. Rođen je 1930. godine u Svileuvi u Mačvi, ali se sa roditeljima koji su bili učitelji već 1931. godine doseljava u Brankovinu gde završava osnovnu školu. Potom dolaze u Valjevo. Tu završava gimnaziju, nakon koje se upisuje na Filološki fakultet u Beogradu, gde završava književnost. Srpski jezik je predavao u tri srednje škole u Valjevu, poljoprivrednoj, medicinskoj i gimnaziji. Zatim odlazi u Pariz, gde završava pozorišnu akademiju Sara Bernard. Osniva i samostalnu scenu sa kojom izvodi nekoliko predstava. Ponovo se vraća u Beograd, u 10. Beogradskoj gimnaziji, predaje srpski jezik, a zahvaljujući njemu učenici te škole pobeđuju na takmičenjima recitala, hora, drame i folklora. Ipak, 1963. godine odlazi u Ameriku, gde na koleđu u Kolumbiji diplomira na odseku za televizijsku produkciju. U dužem periodu imao je sobstveni TV program za Jugoslovene na području Viskonsina, Čikaga, Indijane. U teškim 90. godinama prošlog veka često boravi u Srbiji, na Kosovu i Kninskoj krajini, beležeći ratna zbivanja. Napisao je 7 romana i 3 drame. Prozu i poeziju je pisao na srpskom i engleskom jeziku.